إله إلا الله فرشتو تي je dobro znaj uči Kur'an i slušaj فرشتو تي je dobro znaj uči Kur'an i slušaj abdest uzmi i klanjaj la ilahe illallah abdest uzmi i klanjaj la ilahe illallah klanjaj brate beš vakat rab će tebi dragi dat u džennetu lijep hajat la ilahe illallah u džennetu lijep hajat la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah od grijeha bjež u kraj u dunja se ne uzdaj od grijeha bjež u kraj u dunja se ne uzdaj u Rabba se pouzdaj la ilahe illallah u Rabba se pouzdaj la ilahe illallah u kaburu mračna noć munkir nekir će ti doć otkle će ti pomoć doć la ilahe illallah otkle će ti pomoć doć la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah. Ovogodišnji vodič za naše bošnjačke hadžije, kako iz Austrije, tako i iz ostalih evropskih zemalja, Isak Efendija Ahmetović, je muškoj grupi hadžija skoro do usitnije detalje objasnio historijat i vrijednost posjete i klanjanja svih namaza u poslanikovoj džami u Medini, kao i predavanje selama našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, dok je ženska grupa hadžinica morala ući u poseban ulaz namijenjen samo za žene i posjetiti časnu revdu i u njoj klanjati dva rekata na file namaza. Nakon posjete poslanikovoj džamiji i klanjanju dva rekata u čuvenoj revdi, za koju je poslanik alejhi selam rekao da je ona bašća od dženetskih bašća, te selama upućenih našem voljenom poslaniku Muhammedu alejhi selam, Isak Efendi Ahmetović kao iskusni vodič je sa svojom grupom otišao da posjete jedino mezarje u Medini, poznato kao Džennetul Bekije, u kojem su ukopani i mnogi ashabi, a među njima i poslanikova kćerka Hazreti Fatima. U ovom mezarju su sve naše hadžije vidjele jednostavnu skladnost i jednakost svih onih koji su ukopani na ovom mjestu i na kojem se nije trebalo mnogo odersiti, niti neko posebno predavanje držati, jer su dva kamena koja simboliziraju nanišane od svih kaburova u Džennetul Bekiji najbolje govorila za sebe. Kuda idemo i čemu se svi treba da pripremamo? Tokom boravka u Medini, hadži iz Austrije je posjetio i predsjednik Ureda za hadži umru pri Rijasetu Islamske zajednice Bosne i Hercegovine i tokom svoje posjete svim prisutnima se obratio sa jednim predavanjem i savjetima za njihovo dalje obavljanje hadžskih propisa, ukazujući im prije svega da se najviše trebaju držati uputa i smjernica koje budu dobivali od svojih pretpostavljenih vodiča. Hvala Allahu Dželešanuhu, evo nas danas, 19. oktobra. Ono koliko se ja sjećam da je na ovaj dan prije 9 godina preselio prvi predsjednik Republike Bosne i Hercegovine, rahmetli Alija Izetbegović. Na ovaj dan nam je došao jedan čovjek koji se jako usko i blisko poznao sa rahmetli Alijom Izetbegovićem, i nadam se da će on kratko u svom predavanju dakle osvrnuti makar na jednu sliku iz života koje je on proveo sa rahmetli Alijom Izetbegovićem. Mi smo ovdje, kao što svi znate, u gradu Allahovog poslanika, proboravimo nekoliko dana, posjetimo njegov mešćid, revdu, poselamimo ga, obiđemo značajna mjesta i idemo inšala u Meku da obavimo obrede hadža. Kao što svi znate, ove godine se zaostaje Alhamda ima 72. Hadžija je dosta iz Njemačke došlo, iz Švicarske, da se čuo sa njima, danas to je tako hadžija švedske. Ima je hadžija dakle iz drugih krajeva, iz Amerike smo se čuli sa njima. Šehu Ders je inače
direktor Ureda za hađ i umru i ove godine je prijesednik i glavni vodič naših hađija koji ima 1200. Mi smo se vidjeli prije možda 4-5 sedmica nego što ćemo krenuti na hađ, evo sad se ponovo vidimo. Ja vas ovom prilikom najsrdačnije zahvaljujem što je odvojio svoje vrijeme. Doista je on tempiran vremenski. Nek mi halal, on je posle akšama bio kod hađija koji je došli Švicarske, sako su uspio sastav. Sad ovdje kod nas, čekaju ga tam ponovo. Doista mi kao vodiča, pogotovo osobe kao što je on, dakle, čelni čovjek, jako puno ima psihičkog umora. Eto, razumite ga, inša vam se kratko vrati, a posle njega će imati, dakle, našeg drugog gosta, a to je naš Senad Hadžić, koji je danas u šestu u Medinu pješke, a on će nam osebi, ako Bog da, kasnije nešto reći. Pa evo, šejh Mudesne, kad nam se kratko vrati, da ga vaša nagrada iz odvojenog vrijeme. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاه والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وقال الله سبحانه господар света والصلاه والسلام على رسول الله وпосланика محمد صلى الله عليه وسلم سلام يغو частну породицу његове сахабе селам на шехиде Босне и Херцеговине и све шехиде умета посланика صلى الله عليه وسلم уважена браћо поштовани сестре салам алейкум ва рахметуллахи Ja sam neizmjerno zahvalan Lelu Šanu što evo noćas od treći rik, žur diđe ili evo već ulazim diđe, se družim ovdje zajedno sa vama, našim dobrim Bošnjacima koji ste, nadam se, privremeno u bošnjačkoj dijaspori, a u stvari ste jedan dio tog neodvojivog bošnjačkog kiva. I evo, nalazimo se u gradu Allahovog poslanika sa Allahovog poslanika i naravno da smo zbog toga sretni. Svaki naš dolazak u Medinu svakog od nas sigurno raduje zbog toga što smo svjesni da ovdje u Medini, gradu u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio 10 godina svoga poslanstva i gdje je okončao svoj ovodunjalučki život i je u stvari formirao malu islamsku državu, odnosno malu medinsku zajednicu, donio medinski ustav i nakon toga ta mala muslimanska zajednica se širila u veliku islamsku državu. Naravno da smo sretni zbog toga što se nalazimo u gradu Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam, za koji je on kazao da je to Medinetul Munawvara ili svjetla Medina, ili kako je on znao da nazove ovaj grad, da je to Tiba, odnosno dobri grad ili grad dobrih ljudi. Ovo je grad Ensarija, odnosno pomagača, oni koji su dočekali muhađire, oni koji su, za koje Kur'an kaže oni od sebe daju ono što je njima samima potrebno. I zbog toga su to bile Ensarije sa kojima se ponosio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada god hodamo ovim ulicama Medine, treba da shvatimo, da razumijemo da je prije 14 stoljeća ovdje bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da je bila ta najbolja generacija muslimana, za koje Muhammed alejhi ve sellem kaže da su to zvijezde i za kojim god od njih krenemo, da zasigurno nećemo zalutati. Zbog toga treba da iskoristimo ovo vrijeme, da ga provedemo što više u ibadetu, da budemo svjesni da svaki naš namaz koji obavimo u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem da vrijedi kao 1000 namaza, da klanjamo i redovne, naravno, par namaze, da klanjamo na file, da učimo što više Kur'an, da odmaramo samo onoliko koliko nam je neophodno, da se hranimo, jedemo samo onoliko koliko nam je potrebno da održimo tu našu vitalnost i da se naravno pripremamo za naš odlazak u Meku, zbog čega smo prvenstveno naravno došli u Saudijsku Arabiju, a to je da smo došli da izvršimo obavezu hadža i na taj način da možemo da upotpunimo našu građevinu islama. Meni je drago što sam evo imao priliku da vam se obratim ovdje i drago mi je što je Ishak Efendija Ahmetović, s kojim sam se družio nekako odmah poslije Ramazana ovdje i u Medini i u Mekki, kada smo vršili posljednje pripreme za ovogodišnju organizaciju hadža, i što je alhamdulillah Ishak Efendija dobio ovu dozvolu, odnosno dobio dekret za organizaciju hadža, i da je to na neki način prva bošnjačka institucija ili organizacija koja ima pravo organizacije hadža iz Austrije i susjednih zemalja. Nadam se inšallah da će u narednom periodu
broj hadžija, inšallah, sa tog prostora, inšallah, da će se povećati i da će naše hadžije se više vezati za naše organizacije, naše institucije, zbog toga što će imati priliku za to, inšallah, a manje za neke druge, ne zbog toga što one lošije to mogu organizirati, ili zbog toga što na kraju krajeva treba da pokušamo da se uvezujemo i na ovaj način, jer je u konačnici hadž u neku ruku kongres muslimana, pa bi u najmanju ruku i trebao da bude i ovaj naš neki zajednički susret. Moj Allah šanuhu da od nas primi sve naše dove, da od nas primi hadž, da od nas primi sve ostale naše ibadete, da se inšallah sa ovih svijetih mjesta vratimo našim porodicama, našim kućama, našim najdražim, da se vratimo inšallah potpuno čisti od grijeha, da Allah šanuhu da naši potomci budu oni koji će se odazvati na naredbu uzvišenog gospodara i na poziv našeg pravca Ibrahima alejhi selam i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i da naši potomci budu oni koji će obavljati hadž i na taj način se inšallah čistiti od grijeha. Poslije petodnevnog boravka u Medini, gdje su naše hadžije, osim zijareta poslanikovoj džami i obilaska znamenitih mjesta u ovome gradu, pokupovali i nezobilazne hedije svojim najmilijima, sve hadžije su organizovano krenule prema Mikatu, mjestu gdje svi koji dolaze iz Medine u Meku, a žele da obave hadž ili umru, moraju ujedno obući hrame i donijeti nijet na glas, prije nego što se zapute u Meku. Ovo su naše ovogodišnje hadžije koje su došle na Mikat da zanijete umru i hadž, i da ako Bog da pređu razdaljinu od 420 km koju poslanik sa Ebu Bekrom prešao pješke. Molim Allaha Dželešanuhu da im ukabuli i olakša njihov odlazak za Meku, kao i odlazak njihovim kućama. Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Po dolasku u Meku, naše hadžije su obavile još jednu umru, a nakon toga su zajednički i organizovano otišli u jedan izdvojeni smještaj, u kojem su tokom svog boravka od 2 dana prije nego što započnu hadžski obredi imali obezbjeđena sva 3 obroka raznovrsne hrane, što je mnogim hadžijama olakšavalo njihov boravak na ovim časnim mjestima, tako da svoje dragocjeno vrijeme nisu morali gubiti po raznoraznim restoranima ili supermarketima, kupujući i tražeći sebi potrebnu hranu. Gdje je naš grad časni, samo gdje je naš grad sveti, samo gdje je naš grad sveti, samo gdje je naš grad časni. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, odazivam ti se Bože, odazivam tvom pozivu, odazivam ti se Bože, odazivam tvom.
ti kjabom časna mila, o ti kuća Allahova, ti si nama svima draga, svima draga, svima sveta. Ti si nama svima draga, svima draga, svima sveta. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Odazivam ti se Bože, odazivam tvom pozivu, odazivam ti se Bože, odazivam tvom pozivu. Ej moj brate dragi mili, da li tvoja duša žudi, kamekim